24. poglavlje. Bez svadbenog ruha. U Hristovoj priči o svadbenom ruhu postoji vrlo značajna pouka. Svadbom je predstavljeno sjedinjavanje ljudskog sa božanskim. Svadbeno ruho predstavlja karakter bez koga niko ne može da bude primljen na svadbenu večeru. Hristos i ovde, kao i u priči o velikoj večeri, opisuje evanđeoski poziv, odbijanje od strane jevrejskog naroda i poziv milosti upućen neznabošcima. Međutim, on ističe da su gosti, odbijajući poziv, naneli duboku uvredu priređivaču gozbe i doživjeli još strašniju kaznu. Ovoga puta poziv za učestvovanje na gozbi poticao je od samog vladara. Dolazio je od onoga koji je imao vlast da zapoveda. Poziv je predstavljao veliku čast, ali gosti tu čast nisu cenili. Podcenili su i vladarev autoritet. Dok su se prema domaćinovom pozivu gosti ponašali ravnodušno, na carev poziv odgovorili su uvredama i ubistvima. Prema njegovim poslanicima postupali su prezrivo, zlostavljali ih i na kraju pobili. Kada je uvideo da su gosti odbili njegov poziv, domaćin je izjavio da ni jedan od pozvanih neće okusiti njegovu večeru. Međutim, oni koji su prezreli cara iskusili su nešto mnogo teže od gubljenja mesta u njegovoj prisutnosti i za njegovim stolom. I kada to ču car onaj, razgnevi se i poslavši vojsku svoju pogubi krvnike one i grad njihov zapali. Gozba u obe kratke priče bila je pripremljena za goste, ali druga priča ističe da su svi koji su prisustvovali gozbi morali da izvrše određenu pripremu. Oni koji su zanemarili ovu pripremu bili su isključeni. Izišavši pak car da vidi goste, ugleda onde čoveka neobučena u svadbeno ruho i reče mu: "Prijatelju, kako si došao amo bez svadbenog ruha?" A on oćute. Tada reče car slugama: "Svežite mu ruke i noge i bacite ga u tamu najkrajnju. Onda će biti plač i škrgut zuba." Hristovi učenici uputili su poziv na gozbu. Naš gospod poslao je 12-oricu, a kasnije i 70-oricu da objave da je Bože carstvo pred vratima, da pozovu ljude da se pokaju i veruju evanđelju. Međutim, poziv nije bio prihvaćen. Oni koji su bili pozvani na gozbu nisu došli. Kasnije su bile poslate sluge da upute poziv: "Evo sam obet svoj ugotovio, junci moji i hranjenici poklani su i sve je gotovo. Dođite na svadbu." Ta poruka upućena je jevrejskom narodu posle Hristovog raspeća. Ali narod koji je tvrdio da je Boži izabrani narod, odbacio je evanđelje koje je bilo objavljeno u sili Svetoga Duha. Mnogi su to učinili na najprezriviji način. Drugi su bili toliko ozlojeđeni što im se nudi spasenje, što im se nudi pomilovanje zbog odbacivanja gospoda slave, da su se okrenuli protiv onih koji su doneli poruku. Tako je nastupilo veliko gonjenje. Mnogi, i ljudi i žene, bili su bačeni u tamnice, a neki od gospodnjih vesnika, kao Stefan i Jakov, bili su ubijeni. Tako je jevrejski narod zapečatio svoje odbacivanje gospodnje milosti. Hristos je nagovestio posljedice u svojoj priči. Carev gnev se izlio i poslavši vojsku svoju, pogubi krvnike one i grad njihov zapali. Presuda izrečena Jevrejima izvršena je prilikom razorenja Jerusalima i rasejanja tog naroda. Treći poziv na gozbu predstavlja upućivanje evanđelja neznabošcima. Car je rekao: "Svadba je dakle gotova, a zvanice ne biše dostojne. Idite dakle na raskršća i koga god nađete, dozovite na svadbu." Careve sluge koje su izašle na puteve sabraše sve koje nađoše, zle i dobre. Bilo je to vrlo raznoliko društvo. Neki među njima nisu imali ništa više stvarnog poštovanja prema priređivaču gozbe od onih koji su odbili poziv. Grupa koja je prva bila pozvana nije mogla sebi da dopusti, ili je makar tako mislila, da žrtvuje neke svetovne prednosti za učestvovanje na carevoj gozbi. Među onima koji su prihvatili poziv, bilo je i takvih koji su jedino mislili na lične dobitke.
došli su da uživaju prednosti gošćenja, ali nisu imali nikakve želje da caru odaju čast. Kada je car izašao da pogleda goste, pokazao se stvarni karakter svih. Za svakoga gosta na svadbi bilo je pripremljeno svadbeno ruho. To ruho predstavljalo je carev dar. Gosti su, oblačeći ga, iskazivali svoje poštovanje prema priređivaču gozbe. Međutim, jedan čovek ipak je zadržao svoje obično građansko odelo. Odbio je da obavi pripremu koju je car zahtevao. Prezrivo je odbio da obuče vrlo skupoceno ruho. Time je uvredio svoga gospodara. Na carevo pitanje, prijatelju, kako si došao ovamo bez svadbenog ruha, ništa nije mogao da odgovori. Tako je osudio samoga sebe. Tada je car zapovedio, svežite mu ruke i noge te bacite u tamu najkrajnju. Onda će biti plač i škrgut zuba. Carevo ispitivanje gostiju na gozbi predstavlja delo suda. Gosti na evanđeoskoj gozbi su oni koji tvrde da služe Bogu, oni čija su imena zapisana u knjizi života. Međutim, nisu svi koji govore da su hrišćani zaista iskreni Hristovi učenici. Pre nego što bude razdeljena konačna nagrada, bit će odlučeno ko je dostojan da dobije nasljedstvo pravednih. Ova odluka bit će donesena pre Hristovog drugog dolaska na oblacima nebeskim. Kada on bude došao, njegova nagrada bit će sa njim da da svakome po delima njegovim. Prema tome, pre njegovog drugog dolaska bit će određen karakter dela svakog čoveka, odnosno svakom Hristovom sledbeniku nagrada u skladu s njegovim delima. Dok ljudi još budu boravili na zemlji, u nebeskim sudnicama bit će obavljeno delo istražnog suda. Život svih onih koji su tvrdili da slijede Hrista bit će istražen pred Bogom. Svi će biti ispitani u skladu sa onim što je zapisano u nebeskim knjigama i prema njihovim delima bit će im određena večna sudbina. Svadbenim ruhom predstavljen je neporočni, prečisti karakter koji će imati svi pravi Hristovi sledbenici. Crkvi je dato da se obuče u svilu, čistu i belu, da nema mane, ni mrštine ili takoga čega. Jer je svila pravda svetih. U stvari to je Hristova pravednost, njegov neukaljani karakter koji po veri daje svima koji ga prime za svog spasitelja. Belu odeću nevinosti nosili su naši praroditelji kada im je Bog dao da žive u svetom Edemu. Živeli su u savršenom skladu sa Božjom voljom. Sva snaga njihovih osjećanja bila je posvećena njihovom nebeskom ocu. Uzvišena prijatna svetlost, Božja svetlost, okružavala je sveti par. Ova odeća od svetlosti predstavljala je simbol njihove duhovne odeće nebeske nevinosti. Da su ostali verni Bogu, ona bi ih zauvek obavijala. Međutim, kada su sagrešili, prekinuli su svoju vezu sa Bogom i nestalo je svetlosti koja ih je obasjavala. Goli i posramljeni pokušali su da zamene svoju nebesku odeću odećom od smokvinog lišća koju su sami načinili. Prekršitelji Božjeg zakona od dana Adamove i Evine neposlušnosti upravo to su činili. Sastavljali su smokvino lišće da pokriju golotinju prouzrokovanu grehom. Nosili su odeću koju su sami sebi načinili, svojim delima pokušavali su da pokriju svoje grehe, da sebe učine prihvatljivim u Božjim očima. Međutim, to nikada nisu uspeli da ostvare. Čovek ne može ništa da učini da zameni svoju izgubljenu odeću nevinosti. Nikakvu odeću od smokvinog lišća, nikakve svetovne građanske haljine neće nositi oni koji će sa Hristom i anđelima sedeti na jagnjetovoj svadbenoj večeri. Samo pokrivalo koje nam Hristos daruje može učiniti da se pojavimo u Božoj prisutnosti. Tim pokrivalom, tom odećom svoje pravednosti, Hristos želi da pokrije svaku vernu dušu koja se kaje. On lično daje nam savet. Svetujem te da kupiš u mene bele haljine, da se ne pokaže sramota golotinje tvoje. Ta odeća, izatkana na nebeskom razboju, nema u sebi ni jednu nit ljudske zasluge. Hristos je u ljudskom obliku izgradio savršeni karakter i taj karakter on nudi i nama. Ali svi bejasmo kao nečisto što i sva naša pravda kao nečista haljina. Sve što sami možemo da učinimo uprljano je grehom.
ali Boži sin se javio da grehe naše uzme, i greha u njemu nema. Greh je opisan kao bezakonje. Hristos je bio poslušan svim zahtevima zakona. Samo sebi ovako je rekao: Hoću činiti volju tvoju, Bože moj, i zakon je tvoj meni u srcu. Dok je bio na zemlji, rekao je svojim učenicima: Ja održah zapovesti oca svojega. Svojom savršenom poslušnošću omogućio je svakom ljudskom biću da sluša Bože zapovesti. Kada se pokorimo Hristu, srce se sjedinjuje s njegovim srcem, volja se stapa s njegovom voljom, um postaje jedno s njegovim umom, misli su pokorene njemu. Mi živimo njegovim životom. To znači biti odeven u haljinu njegove pravednosti. I tada, kada Gospod pogleda na nas, ne vidi pregaču od smokvinog lišća, ne vidi golotinju ili izopačenost grehom, već svoju odeću pravednosti kojom je označena savršena poslušnost Gospodnjem zakonu. Goste na svadbenoj gozbi proverio je sam car. On je prihvatio samo one koji su poslušali njegov zahtev i odenuli se u svadbeno ruho. Tako će biti i gostima na evanđeoskoj gozbi. Sve će ih proveriti sam veliki vladar koji će kao goste prihvatiti samo one koji su se odenuli odećom Hristove pravednosti. Pravednost znači pravedno postupanje, jer će svakome biti suđeno prema njegovim delima. Naš karakter otkriva se preko onoga što činimo. Dela pokazuju iskrenost naše vere. Nije dovoljno da verujemo da Isus nije samozvanac i da biblijska religija nije lukavo zamišljena bajka. Mi možemo verovati da je Isusovo ime jedino ime pod nebom kojim se možemo spasiti, ali to ne mora da znači da smo ga verom prihvatili za svog spasitelja. Nije dovoljno verovati u teoriju istine. Nije dovoljno rečima izraziti svoju veru u Hrista i svoje ime upisati u crkvene knjige. I koji drži zapovesti njegove, u njemu stoji, i on u njemu. I po tom doznajemo da stoji u nama, po duhu koga nam je dao. I po tom razumemo da ga poznasmo, ako zapovesti njegove držimo. To je istinski dokaz obraćenja. Kakvo god bilo naše ispovedanje, to ništa ne vredi, sve dok se Hristos ne otkrije u delima pravednosti. Istina mora biti usađena u srce. To znači da ona mora upravljati umom i usmeravati osjećanja. Sav karakter mora biti obeležen božanskim rečima. Svaka jota i titla Božje reči mora postati deo našeg svakidašnjeg života. Oni koji postanu učesnici u božanskoj prirodi, živeće u skladu sa velikim Božjim merilom pravednosti, njegovim svetim zakonom. To je merilo po kome Bog odmerava čovjekove postupke. To će biti i mera karaktera na sudu. Mnogi tvrde da je Hristovom smrću ukinut zakon, ali time suprote se rečima samoga Hrista. Ne mislite da sam ja došao da pokvarim zakon i proroke, jer vam zaista kažem, dokle nebo i zemlja stoji, neće nestati ni najmanjega slovca ili jedne title iz zakona dok se sve ne izvrši. Hristos je da bi obavio delo pomirenja za čovjekovo prestupanje zakona položio svoj život. Da je zakon mogao da bude promenjen ili ukinut, ne bi bilo potrebno da Hristos umre. Hristos je uzvisio Božji zakon svojim životom na zemlji. Svojom smrću ga je potvrdio. On je žrtvovao svoj život ne da uništi Božji zakon, ne da postavi neka niža merila, već da se pravda sačuva, da se zakon prikaže kao nepromenljiv, da se doveka utvrdi. Sotona je govorio da čovjek ne može održati Božje zapovesti. I zaista istina je da to svojom snagom ne možemo postići. Međutim, Hristos je došao kao čovjek i svojom savršenom poslušnošću dokazao da se sjedinjavanjem ljudskih i božanskih snaga može poštovati svaki Božji propis. Ako i ga primiše, dade im vlast da budu sinovi Božji koji veruju u ime njegovo. To nije sila koja se krije u čovjeku, to je sila koja dolazi od Boga. Kada duša prihvati Hrista, dobija silu da živi Hristovim životom. Bog od svoje dece zahteva savršenstvo. Njegov zakon je prepis njegovog karaktera i predstavlja merilo svih karaktera. To beskrajno merilo pokazano je svima tako da niko ne može biti u zabludi kakve ljude Bog želi da ima u svom carstvu.
Hristov život na zemlji bio je savršeni izraz Božeg zakona i kada oni koji tvrde da su Božja deca svojim karakterom postanu slični Hristu, bit će poslušni Božjim zapovestima. Bog će tada moći da ih proglasi pripadnicima nebeske porodice. Odeveni u čistu odeću Hristove pravednosti, dobit će mesto na carevoj svadbenoj gozbi. Imaće pravo da se pridruže mnoštvu koje je opreno spasiteljevom prolivenom krvlju. Čovek koji je na gozbu došao bez svadbenog ruha predstavlja mnoge koji danas žive u svetu. Oni izjavljuju da su hrišćani, polažu pravo na blagoslove i prednosti evanđelja, ali ne osjećaju potrebu da preobraze svoj karakter. Nikada se stvarno nisu pokajali zbog svojih grehova. Oni ne shvataju svoju potrebu za Hristom, niti imaju veru u njega. Nikada nisu uspeli da savladaju svoje nasleđene ili stečene sklonosti prema zlu. Ipak, misle da su sami dovoljno dobri, oslanjaju se na svoje zasluge umesto na Hrista. Oni su samo slušači reči. Dolaze na gozbu, ali ne žele da obuku odeću Hristove pravednosti. Mnogi koji sebe nazivaju hrišćanima samo su obični ljudski moralisti. Odbili su dar koji ih je jedini mogao osposobiti da odaju počast Hristu predstavljajući ga svetu. Delo Svetoga Duha za njih je nerazumljivo, neobično delo. Oni nisu izvršioci reči. Nebeska načela prema kojima se oni koji su se sjedinili sa Hristom razlikuju od onih koji su se sjedinili sa svetom, u njihovom životu jedva se primećuju. Takozvani Hristovi sledbenici nisu više odvojen i poseban narod. Linija razdvajanja postala je nejasna. Ti ljudi podređuju se svetu, njegovim običajima, njegovim navikama, njegovoj sebičnosti. Crkva se približila svetu u kršenju zakona, umesto da se svet približio crkvi u poštovanju zakona. Iz dana u dan crkva se sve više izjednačava sa svetom. Svi oni očekuju da budu spaseni Hristovom smrću, iako odbijaju da žive njegovim požrtvovnim životom. Oni veličaju bogatstva Bože besplatne blagodati, pokušavaju da se pokriju prividom pravednosti, jer se nadaju da će tako prikriti mane svoga karaktera. Ali svi njihovi napori bit će uzaludni u veliki dan gospodnji. Hristova pravednost neće pokriti ni jedan svesno gajeni greh. Čovek može biti prekršitelj zakona u svom srcu, ali ukoliko ga vidljivo ne prekrši, svet ga može smatrati čovekom visokog morala. Međutim, Božji zakon zadire u tajne čovekovog srca. Svako delo biće procenjeno prema pobudama iz kojih je učinjeno. Na Božjem sudu opstaće samo ono što je u skladu sa načelima Božjeg zakona. Bog je ljubav. On je tu ljubav pokazao darujući nam Hrista. Kada je Sina svojega jedinorodnoga dao, da ni jedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni, ništa nije uskratio onima koje je otkupio kao svoje vlasništvo. On je dao celo nebo da dobijemo snagu i uspešnost, da nas ne bi savladao i porazio naš veliki neprijatelj. Međutim, ljubav nije navela Boga da opravda greh. On ga nije opravdao ni u Sotoni, nije ga opravdao u Adamu ili u Kainu i neće ga opravdati ni u jednome od sinova ljudskih. On neće popustljivo postupati prema našim gresima, niti će previdjeti nedostatke naše karaktera. On očekuje od nas da ih savladamo u njegovo ime. Oni koji odbijaju dar Hristove pravednosti, odbijaju karakterne osobine koje bi ih učinile Božjim sinovima i kćerima. Oni odbijaju ono što bi ih jedino moglo osposobiti da dobiju mesto na svadbenoj gozbi. Kada se u priči car raspitivao, prijatelju, kako si došao amo bez svadbenog ruha? Čovek nije odgovorio. Tako će biti i na veliki dan suda. Ljudi se danas mogu izgovarati zbog svojih karakternih mana, ali toga dana neće moći da pronađu nikakav izgovor. Takozvane Hristove crkve u ovom naraštaju uživaju najveće prednosti. Gospod nam se otkrivao i davao nam sve veću svetlost. Naše prednosti su mnogo veće od prednosti koje je uživao nekadašnji Božji narod. Mi imamo ne samo veliku svetlost darovanu Izraelju, već i snažnije dokaze velikog spasenja koje nam je Hristos ponudio. Ono što je za Jevreje bilo simbol ili slika,
za nas je postalo stvarnost. Oni su imali tekstove Starog zaveta, mi imamo i tekstove Novog zaveta. Mi imamo sigurnost u Spasitelju koji je došao, u Spasitelju koji je bio razapet, koji je ustao iz mrtvih i koji je nad iznajemljenim Josifovim grobom izjavio: "Ja sam vaskrsenje i život." Zahvaljujući poznavanju Hrista i njegove ljubavi, Božje carstvo stiglo je među nas. Hristos nam je otkriven u propovedima i opevan u pesmama. Duhovna gozba nam je obilno ponuđena. Svadbeno ruho neprocenjive vrednosti nudi se kao dar svakoj duši. Boži vesnici predstavljaju nam Hristovu pravednost, opravdanje verom, neizmerno velika i dragocena obećanja Božje reči, slobodan pristup Ocu preko Hrista, utehu Svetoga Duha, čvrsto utemeljeno obećanje o večnom životu u Božjem carstvu. Šta bi nam Bog još mogao učiniti što već nije učinio, pozivajući nas na veliku večeru, na nebesku gozbu? Anđeli, službeni duhovi, mogli su da izjave na nebu: "Posao koji nam je poveren obavili smo. Mi smo primorali na povlačenje čete zlih anđela. Uneli smo prosvetljenje i svetlost u ljudske duše, osvežili njihovo sećanje na ljubav koju im je Bog pokazao u Isusu Hristu. Njihove oči usmjerili smo prema Hristovom krstu. Njihova srca bila su duboko potresena kada su shvatili da je greh razapeo Božjega Sina. Bili su osvedočeni. Sagledali su korake koje moraju učiniti u svom obraćenju. Osjetili su silu Evanđelja. Njihovo srce je omekšalo kada su shvatili lepotu Božje ljubavi. Posmatrali su i lepotu Hristovog karaktera. Međutim, za mnoge među njima sve to bilo je uzaludno. Nisu želeli da promene svoje navike i svoj karakter. Nisu hteli da skinu svoje zemaljske haljine i da se odenu u nebesko ruho. Njihova srca bila su puna lakomstva. Više su voleli društvo ovoga sveta nego što su voleli svoga Boga. Dan konačne odluke bit će svečano vreme. U proročkom viđenju apostol Jovan ovako ga opisuje: "I videh veliki beli presto i onoga što sedjaše na njemu, od čijega lica bežaše nebo i zemlja i mesta im se ne nađe. I videh mrtvace male i velike gde stoje pred Bogom i knjige se otvoriše. I druga se knjiga otvori koja je knjiga života. I sud primiše mrtvaci kao što je napisano u knjigama po delima svojim." Žalostan će biti pogled u prošlost onoga dana kada se ljudi budu suočili sa večnošću. Ceo život biće im prikazan pred očima, upravo onako kako je protekao. Svetovna uživanja, bogatstvo, časti više im neće izgledati tako važni. Tek tada će uvideti da je pravednost koju su prezreli bila jedino što vredi. Tada će shvatiti da su svoj karakter oblikovali prema Sotoninim prevarama. Odeća koju su odabrali bila je znak njihove odanosti prvom velikom otpadniku. Tada će vidjeti posljedice svoga izbora. Tada će razumeti šta znači prestupiti Božje zapovesti. Novog budućeg vremena milosti, da bismo se pripremili za večnost, više neće biti. Sada, u ovom životu, moramo se odenuti u ruho Hristove pravednosti. Ovo je naša jedina prilika da izgradimo karakter za dom koji je Hristos pripravio onima koji drže njegove zapovesti. Dani našega vremena milosti brzo se približavaju kraju. Da, svršetak svega vrlo je blizu. Nama je upućeno upozorenje: ali se čuvajte da kako vaša srca ne otežaju žderanjem i pijanstvom i brigama ovoga sveta, i da vam ovaj dan ne dođe iznenada. Čuvajte se da vas on ne zatekne nespremne. Pazite da se na carevoj gozbi ne nađete bez svadbenog ruha. Zato i vi budite gotovi, jer u koji čas ne mislite, doći će Sin čoveči. Blago onome koji je budan i koji čuva haljine svoje da go ne hodi i da se ne vidi sramota njegova. Ta njegova. Ta njegova. Ta njegova.